Ljiljana Kulić nakon niza sukoba u prošloj noći rješila ovo jutro da se obračuna sa svojim sada već bivšim momkom Lazarom Čolićem Zolom. Ona ušla u garderobe, uzela svoju cipelu sa visokom štiklom, prošla je kroz spavaću sobu i došla do kreveta gdje je Zola spavao. Miljana je odmah krenula da udara Zolom cipelom po glavi i u tom prilikom ga je i povrijedila. On je odmah krenuo da se brani od Miljane, a uletilo je obezbjeđenje koje je Zolu zaštitilo od razjarene Kulićeve. Ona je nastavila da prijeti Zoli i da ga krivi za probleme koje ima u porodici. Prilikom udarca Miljana je Lazaru posjekla glavu, pa su zadrugari prišli da mu pomognu dok se krv slivala niz njegovo lice. Kao posljedica svega ovoga, veliki šef je jutro saopštio da je Miljana Kulić diskvalifikovana iz zadruge.